Zgrada u kojoj je bila smještena muzička škola Tuzla izgrađena je davne 1949. godine, a u kojoj je pomenuta obrazovna institucija smještena 1957. godine. Zbog slijeganja terena, objekat je postao neuslovan za rad i prijetnja za sigurnost ljudi, te je 2012. godine doneseno rješenje za iseljenje iz zgrade. Od tada učenici nastavu pohađaju u prostorijama osnovne škole Centar, a saglasnost za rušenje objekta je dobijena u decembru prošle godine. Kako nam je kazao Dejan Milkunić, direktor Srednje muzičke škole Čestmir Mirko Dušek Tuzla, izrada glavnog projekta nove zgrade je u završnoj fazi. Mislimo da će i ta nova zgrada stvarno biti jedan, mi ga nekako nazivamo u budućnosti hram kulture, koji će biti stvarno reprezent svih nas i u Bosni i Hercegovini, naravno i u Evropi. Ja sam gledao malo i glavni projekat zajedno sa kolegom. To će biti stvarno jedna lijepa zgrada koja će da bude vanjskih gabarita slično ovoj, ali će da ima i jedan sprat više na kojem trebalo bi da bude izgrađena i koncertna dvorana koja će služiti za potrebe osnovne i srednje muzičke škole Tuzla kao i javnosti grada Tuzla. Nakon useljenja u novi objekat stvorit će se uslovi za kvalitetnije muzičko obrazovanje u Tuzli. Ovo je jedan preduslov za stvarno jednim naprednijim i inovativnijim možda radom osnovne i srednje škole, srednje muzičke škole. Ovo će biti jedan preduslov da se eventualno u budućnosti otvore i novi inovativni odsjeci kao što su eventualno i muzička produkcija, kao što je tu i ne znam nije odsjek možda ostali instrumenta koje nismo imali do sada već dugi niz godina, to su eventualno fagot u srednjoj, saksofon, možda čak i kontrabas i tako dalje i tako dalje. Tako da imat ćemo jedan dobar preduslov od prostorija do, kažem vam, te koncertne dvorane koja stvarno treba da bude reprezentacija. Kako nam je kazao Milkunić, još nije poznato kada će novi objekat muzičke škole u Tuzli biti završen, a finansijska konstrukcija za realizaciju projekta je u velikoj mjeri zaokružena.